Rajka Babić je kao 11-godišnja devojčica sa ocem, dekom i bakom 1995. godine izbegla iz mesta Srbe u Republici Hrvatskoj. Njihovo putovanje do Novog Žednika trajalo je 23 dana kada su smešteni u kolektivni centar u ovom mestu. Nakon nekoliko godina premešteni su u kolektivni smeštaj u Subotici, a od 2003. godine živali su kao podstanari. Nakon 27 godina Rajka, sada majka dve devojčice, dobila je svoj stan u kojem će nastaviti život sa svojom porodicom. Teške su godine i za nas i nerado se sećamo tih vremena i odlučili smo da gledamo od danas samo napred. Jedna od najlepših stvari koja nas je zadesila u Srbiji jeste što smo zahvaljujući regionalnom stambenom programu donatorima Republici Srbiji, gradu Subotici i Komisariatu za izbjeglice konačno skrasili i dobili svoj krov nad glavom. Od novosagrađenih stanova ulici i Vesenjani na broj 1 u mesnoj zajednici Zorka, 32 stana namenjene su za izbegličke porodice, a 12 stanova za korisnike usluga socijalnog stanovanja pod zaštićenim uslovima. Gradonačelnik Stevan Bakić je prilikom uručenja ključava stanova rekao da grad Subotica u kontinuitetu radi na trajnom zbrinjavanju izbeglih i progranih lica, ne samo kroz izgradnju stabeljnih objekata, nego i kroz kupovinu seoskih kuća i obezbeđivanje pake, i građevinskog materijala. Znam da su mnogi od vas sa nestrpljenjem čekali kada ćete moći da se uselite. Danas je taj dan, a ja vam sada od srca čestitam i od srca poručujem da su godine neizvesnosti iza vas. Na ovaj način pokazujemo da Republika Srbija i Komisarija za izbjeglice i migracije brine o vama i sa ponosom konstatujem da vi danas započinjete važan korak ka sigurnijem i boljem životu. Najveći donator regionalnog stambenog programa je Evropska unija u svoje partnere, a ovaj program je pokrenut u cilju obezbeđivanja trajnih stambenih rešenja za najuroženije ljude koji su izbegli tokom sukoba na teritoriji bivše Jugoslavi u periodu od 1991. do 1995. godine. Ove porodice su propatile zbog ratova na prostoru bivše Jugoslavije i sada su konačno doživele trenutak kada će moći da imaju bolje život okrenut budućnosti, optimistični život. Evropska unija zajedno sa svojim partnerima je vredno radila na tome da se zbrinu brojne porodice, a za to je izvojeno 196 miliona evra za izgradnju stambenih objekata. Vrednost radova na izgradnji zgrade u ulici Ivesenjanina broj 1 iznosila je 1,2 miliona evra.